Naša vera se temelji na vaskrsenju Hristovu. Dakle, Hristos je svojim vaskrsenjem pokazao da je Sin Boži. Dakle, Bog Otac je vaskrso Hrista i posle trećega dana smrti vaskrso ga iz mrtvih. I na taj način pokazao u stvari da je taj koji je stradao u stvari Sin Boži. I na ovaj način je pokazano, u stvari Gospod je pokazao da je među nama, u našu istoriju, ušao sam Gospod. To je, dakle, osnov, da tako kažem, naše vere, vaskrsenje koje to nosi. S druge strane, vaskrsenje je u stvari zalog našega vaskrsenja. Jer naš problem svih, ne samo ljudi, nego čitave, svih stvorenih bića, je u stvari smrt. Mi često zaboravljamo to, pa mislimo da su drugi problemi u pitanju, pa se često čitavog života bakćemo da u stvari rešimo te probleme. Ali svi problemi naši izviru iz tog jednog problema, problema smrti. I to ne možemo rešiti. Ne možemo rešiti ni jedan problem u svetu. Niti problem bolesti, niti problem siromaštva, niti problem bede, niti problem gladi, niti bilo koji drugi socijalnih nepravdi, državnih uređenja, ratova, sve je to posledica smrti, što smo smrti, smrtni i straha od smrti. Mi činimo mnoge grehe i straha od smrti, želeći u stvari da tim gresima i tim načinom sebe nekako spasemo od smrti. I zato, ako smrt ne bude ukinuta, tada nećemo rešiti nijedan problem. Ali upravo to hrišćanstvo najavljuje. I to pokazuje vaskrsenje Hristovo. Dakle, Hristos nije nama doneo neku novu nauku, niti neki novi sistem moralnih i drugih vrednosti. On im je došao da nam da život, tako je rekao, i da nam ga da u izobilju. To znači, on je došao da nam da večni život kroz vaskrsenje iz mrtvih. I upravo to je osnov naše vere. I ovaj praznik, vaskrsenje Hristovog, je temelj naše vere, kako kaže sveti apostol Pavle, jer kaže, ako Hristos nije vaskrsao i ako mrtvi ne vaskrsavaju, misleći na posljednji dan, dakle, kada će svi vaskrsnuti, tada, kaže, smo u gresima svojim, tada bolje bi bilo da jedemo i pijemo, a sutra ćemo umreti. Dakle, tada smo, kaže, svi mi jadni, nego upravo, kaže on, vaskrsenje Hristo, no Hristos je vaskrsao i mi će i nas će vaskrsnuti u posljednji dan. I to je ono što nas u stvari sada pokreće na život. To je ono što čini u stvari naš hrišćanski život radosnim. Dakle, budući da je on utemeljen na vaskrsenju i na veri u vaskrsenje mrtvih. A ta vera, kao što pokazuju sveti oci, nije bez osnova, zato što Hristos je vaskrsao. On je, dakle, prvi, kako kaže apostol Pavle, prvorođeni iz mrtvih. Dakle, i apostoli su u stvari, kad je Hristo stradao, razbežali se. Ali kad je vaskrso i kad im se pokazao, tada su se oni skupili, tada su oni propovedali Hrista kao spasitelja sveta i to tako neustrašivo da su život svoj davali za to. To je učinio događaj vaskrsenja i susret njihov sa vaskrsnim Gospodom. Ali naravno, vaskrsni Gospod i svojim vaskrsenjem takođe je tako to učinio da ne zarobi ljudsku slobodu. Nije, dakle, mogao je neko i da odrekne da je Hristos vaskrsao. Ali to se dešava, dakle, ako neko ne želi nešto, vi možete čak i da vidite, čak i da ste ubeđeni da je to se desilo što se desilo. Ali ako vi ne želite, vi kažete to se nije desilo. Dakle, sloboda, ta naša volja je tako jaka da ona može, u stvari, da nas vodi u život večni, ali može da nas vodi u smrt. E, upravo rekao i vaskrsenje Hristovo je takav jedan događaj koji u stvari pokazuje našu nadu, pokazuje, dakle, da ćemo svi vaskrsnuti u posljednji dan i da će nas Gospod spasiti, ali On i ne zarobljava našu slobodu. I zato posle vaskrsenja sleduje i događaj vaznesenja Hristovog na nebo, to znači da je Hristos otišao od nas, što će reći upravo to. Dakle, da je Hristos ostao na zemlji posle vaskrsenja. Ko bi mogao da odrekne Hrista? Ko ne bi pošao za njim? Pa zar sada ljudi u svojoj bedi idu za tim političarima i ne znam ja i smatraju političare kao bogove
i u njih se nadaju i u njima su, u njihove ruke su stavili svoju sudbinu, a oni sa tao malo snage u smislu što imaju oružje i što imaju neku silu za sobom, plene te ljudske slobode. Kako bi bilo da je Hristos, dakle, među nama, taj koji ne može da umre, koji može sve da učini, sve mogući, ko bi odrekao da pođe za njim? Ali, kao što rekao smo, to Gospod nije hteo na taj način da se mi vezujemo za njega. On želi slobodu od nas, želi ljubav, kao što i on nas ljubi. Eto, to je, draga braće i sestre, smisao velikoga praznika, Vaskrsenja Hristovoga, koji je, kao što rekao, nada naša, temelj naše vere, dakle, na čemu mi zasnivamo i svoj način života, jer mi u stvari, kako kaže apostol Pavle, kao hrišćani, treba, dakle, da se ponašamo tako kao da smo vaskrsli, kao da više neće biti smrti i kao da smo sad u carstvu Božjem. I to je, da tako kažem, ishodišna tačka našega života. I to je pravoslavna crkva sačuvala. Pravoslavlje je u stvari nije mnogo doprinelo u razvoju, ne znam, tehnološkom i ovome što imamo, kao što je to učinila zapadna Evropa, zapadno hrišćanstvo. Ne smijemo zaboraviti da je ova civilizacija naša utemeljena na hrišćanskim osnovama. Zapad, zapadna civilizacija koja danas karakteriše ovaj našu civilizaciju i naš svet, je u stvari hrišćanska. Ali, za razliku od pravoslavnih, oni su u stvari više pošli od toga da na tim hrišćanskim principima nekako urede svet i da ovde stvore neki raj. Raj na zemlji. I zato mi često mislimo da je tamo na zapadu raj. Međutim, toga raja ne može biti dok je smrt. A smrt može uništiti jedino Gospod. Zato smo mi u pravoslavlju, brinuli smo se mi za istoriju. Crkva je inače i ratovala za oslobođenje svoga naroda, za slobodu, kao što i kažemo, za krš časni i slobodu zlatnu. Dakle, to je činila crkva, iako to nije njen metod, dakle, obraćanja svetu. Ali je više bila vezana za liturgiju, odnosno više je bila vezana za tu veru da nam Gospod dođe, da nas On oslobodi smrti. Jer smo bili svesni uvek da mi ne možemo to sami da učinimo. Bez obzira koliko se razvijali, bez obzira šta sve učinili, mi to ne možemo. Ali naravno, ne treba zaboraviti da smo mi odgovorni za istoriju i da treba u stvari da se brinemo i za ono što se dešava u svetu, to, ali nikako ne smemo da smetnemo s uma da nama Bog ne treba, da ćemo mi sami da rešimo te probleme. Ipak treba se nadati u Gospoda i u drugi dolazak Hristov, jer On će u stvari biti taj koji će nam rešiti probleme na taj način što će nas osloboditi smrti. Pozdravljajući vas radosnim pozdravom današnjega dana, Hristos vaskrse, zaista vaskrse, želim vam srećne vaskršnje praznike, da u miru to provedete, u radosti i da prenesete svi koji verujete u Gospoda rado života i drugima koji su na bilo koji način ucveljeni, da im prenesete da je Gospod vaskrsao i da se raduju i da će našim mukama jednog dana doći kraj. A njemu neka je slava i hvala u vekove vekova.